Pa meni je drago da je Pirot primjer dobre prakse i nadam se će gradovi iz okruženja videti da taj primjer mogu i oni u svojim sredinama da implementiraju. Mi već drugu grejnu sezonu završavamo preko ovog projekta, dakle projekat preko biomase i javno-privatnog partnerstva, i mogu da kažem da su nam iskustva veoma dobra. U prvoj godini smo uštede bila negde na nivou 30%, a u drugoj godini, odnosno ovaj, će biti negde na nivou 35%, što kada pretvorimo u financije negde 9,5 miliona dinara dajemo manje za grejanje. Pored toga, grejanje je bolje, grejanje je iz biomase koja je tu iz lokala, dakle nije to neki uvozni energent, i pored toga imamo bolji uticaj na životnu sredinu, odnosno na kvalitet vazduha, dakle više pozitivnih stvari. I ono što mi iz ovih pozitivnih iskustava možemo da sami sebi damo kao zadatak jeste da pripremimo jedan projekat za prelazak celokupne gradske toplane na biomasu. I to se priprema, rade se studije izvodljivosti, radi se odabir lokacije i pregovor sa potencijalnim investitorima.